U Biznis Zoni pogledajte priče iz domaće i međunarodne ekonomije. Evropska banka za obnovu i razvoj odobrila Crnoj Gori kredit od 200 miliona eura za nastavak izgradnje autoputa. Upravo ta povezanost sjeveroistoka Crne Gore, koji je najsiromašniji dio Crne Gore, sa centralnim dijelom Crne Gore i sa Primorjem, je nasušna potreba i jedno od najbitnijih pitanja za taj dio Crne Gore, dalje naravno povezivanje prema Srbiji i centralnoj Evropi. Emitovanjem obveznica u dolarima Crna Gora se zadužila pod povoljnijim uslovima i smanjila kamatu za 0,7%. Jedina relevantna kamatna stopa za Crnu Goru je 5,88%. Ja smatram da nije trebalo čitavu sumu od 750 miliona dolara povući jednokratnim zaduživanjem. Smatram da je trebalo ići na neki miks zaduživanja sa ino tržišta i sa domaćeg tržišta. Mislim da bi negdje kamatna stopa u budućem vremenskom periodu bila nešto niža ili se očekuje pad kamatnih stopa. Europska centralna banka i Američke federalne rezerve zadržale su kamate nepromijenjene. Mi smo u dezinflatornom procesu i napredujemo. Vjerujem da je naša referentna kamatna stopa dostigla maksimum. Obilježen Svjetski dan potrošača. Kada su u pitanju pravni propisi, odnosno zakoni iz ove oblasti, možemo reći da su potrošači u Crnoj Gori zaštićeni na isti način kao i potrošači u zemljama Evropske unije. Uvijek polazimo od toga da je potrošač ekonomski slabija strana u tom ugovornom odnosu. I da stvarno u 99% slučajeva da oni njihovi zahtjevi su opravdani. Evropska banka za obnovu i razvoj odobrila je Crnoj Gori 200 miliona eura kredita za nastavak autoputa od Mateševa do Andrijevice, koji će biti po povoljnim uslovima, kaže premijer. Konačno smo dobili direktnu informaciju sa datumima izvođenja radova i rokovima koje to treba da podrazumijeva. Imamo zadovoljstvo da građane Crne Gore obavijestimo da smo od njih dobili informaciju da su zainteresovani da za nastavak gradnje autoputa Mateševa-Andrijevica odobre vrlo povoljan kredit od 200 miliona eura uz grant Evropske komisije preko WBIF programa koji bi činio 40% ukupne investicije za tu dionicu i 40% ukupne investicije po procjenama bi trebalo da bude od 200 do 250 miliona eura. Tako da možete da zamislite koliki impakt, koliki uticaj će to imati na kapitalne investicije u Crnoj Gori, imajući na umu da je kapitalni budžet ove godine 240 miliona eura. Znači, mi ćemo od Evropske komisije dobiti grant od 200 do 250 miliona eura u zavisnosti od konačne cijene koja bude, naravno, kroz procedure IBRD-a uspostavljena. Crna Gora je imala i opciju B. Da Crna Gora svojim sredstvima uđe u realizaciju jednog takvog projekta. Mislimo da je Crna Gora treba da bude uvijek spremna da situaciju uzme u svoje ruke i da ne zavisi ni od koga. I mi smo to i obezbijedili upravo izlaskom na londonsku berzu, gdje smo prikupili dovoljan kapital i za povrat starih dugova, kao i za kapitalne investicije za ovu godinu. Ali kao što vidimo, upravo ovim današnjim korakom od IBRD partnera, kojima smo jako zahvalni, jer su oni neke svoje interne procedure i neke stvari koje su negdje se podrazumijevale da traju godinama, ubrzali maksimalno uz podršku Evropske komisije i posebno gospodina Varhelija koji se lično zalagao za ovaj projekat. Veliku zahvalnost njima. Spajić je najavio da će vrlo brzo ući u proceduru za pretkvalifikaciju potencijalnih izvođača radova. Da možemo da kažemo da ćemo vrlo brzo ući u proceduru pretkvalifikacioni dio potencijalnih izvođača radova, tako da se da ćemo imati negdje dvije ptice sa jednim kamenom, što kažu Japanci, gdje ćemo uspjeti da obezbijedimo ovoliki grant za jedan ovakav projekat, a ipak se držimo dinamike izvođenja radova koji smo mi kao vlada negdje nametnuli, tako da smo uspjeli da za državu Crnu Goru upravo isposlujemo jedan jako, jako dobar rezultat. Žalimo zbog kampanje koja je vođena u javnosti da vlada odbija
i da odbija povoljne ponude za finansiranje, to je apsolutna neistina. Vlada samo želi da ima opcije i da ukoliko, naravno, međunarodni partneri koji ne žele da idu sa finansiranjem infrastrukture u Crnoj Gori, da mi uvijek imamo opciju da mi finansiramo i da mi izvodimo te radove, odnosno da mi finansiramo te radove, naravno, ukoliko dobijemo ponude za povoljnijim uslovima, naravno da ćemo iskoristiti takve mogućnosti. Upravo činjenica da mi imamo opcije je sigurno doprinijela tome da međunarodni partneri malo ubrzaju i svoje procedure i da se stvari malo ozbiljnije shvate. Kapitalnim budžetom predviđena je izgradnja dionice Mateševo-Andrijevica i u toku je izrada idejnog rešenja, kažu u Monteputu. Početkom naredne nedelje, eventualno do sredine naredne nedelje, raspisati predkvalifikacioni tender za izbor izvođača za dionicu Mateševo-Andrijevica. Glavni tender nakon toga raspisujemo najdalje do sredine godine. Tim unutar Monteputa je već spremio tehničke specifikacije, tako da tender glavni za izvođenje za izvođača radova i za izbor nadzornog organa očekujemo tokom sredine godine. A do početka radova, odnosno paralelno i tok eksproprijacije, negdje do kraja godine. Ministar saobraćaja kaže da će nova dionica povezati Crnu Goru sa Srbijom i centralnom Evropom. Vlada i Ministarstvo saobraćaja i pomorstvo naravno ostaju posvećeni realizaciji krupnih infrastrukturnih projekata. Naravno, akcenat jeste na autoputeva. Zato smo i krenuli i rekli da ćemo u ovoj godini da počnemo da gradimo Mateševo-Andrijevicu. To je jako bitno jer moramo da se spojimo sa Srbijom i centralnom Evropom i taj takozvani Rhine-Danube koridor. Uporedu mi guramo projekte naprijed, uporedu radimo da dobijemo grantove i evo, mi smo to i pokazali danas sa ovim grantom koji smo dobili od EBRD-a nešto preko 200 miliona eura. Ovo je također dokaz da nam trebaju evropske fondovi. Naročito u februaru smo aplicirali, odnosno Ministarstvo saobraćaja i pomorstvo, za tri projekta. Sva tri se tiču željeznice. Prvi projekat jeste rekonstrukcija svih željezničkih stanica od Bara do Bilog Polja. Drugi projekat jeste rekonstrukcija pruge unutar same luke Bar, jer moramo da povežemo luku Bar naravno sa željeznicom da bismo mogli da pasiramo teret ka centralnoj Evropi. I treći projekat jeste da napravimo jednu prugu od aerodroma do glavnog grada. Zašto je to bitno? Jer tako možemo da privučemo avioteret i aviokargo i onda to da se stavi na tu prugu i onda da se ide ili ka luci Bar ili ka centralnoj Evropi. Upravo ta povezanost sjeveroistoka Crne Gore, koji je najsiromašniji dio Crne Gore, sa centralnim dijelom Crne Gore i sa primorjem, je nasušna potreba i jedno od najbitnijih pitanja za taj dio Crne Gore. Dalje, naravno, povezivanje prema Srbiji i centralnoj Evropi je također ekstremno bitno. Upravo zbog toga su oni ukapirali koliko je dinamika sada jako bitna, zato što mi imamo sa sjevera Crne Gore 50.000 ljudi koji su se iselili u zadnjih 20 godina i da bi zaustavili jedan tako negativan trend, upravo ovakvi infrastrukturni projekti su jako bitni. Svake godine imamo od 5 do 10.000 ljudi koji sa sjevera Crne Gore odlaze i da bi zaustavili takav trend, svaka godina nam je bitna. I ovaj izvođenje dinamika rada, ovakva dinamika rada u odnosu što je recimo 42. ili 43. vlada planirala, razlika je minimum godinu, a vjerojatno 2 do 3 godine. Znači, mi sigurno ovakvom odlukom EBRD-a, ovim naporima koje smo napravili, dobijamo da će, nadamo se, ostati u Crnoj Gori od 15 do 30.000 ljudi sa sjevera koji možda će razmisliti da li da idu vani i možda će ostati u Crnoj Gori upravo zbog završetka jednog ovakvog bitnog projekta koji sam ubijeđen da će otvoriti mnoga radna mjesta, naročito u preradi i proizvodnji i transportu u tom regionu.
Crna Gora se emitovanjem obveznica na međunarodnom tržištu zadužila 700 miliona dolara ili 687 miliona eura sa rokom otplate 7 godina. Emitovanjem obveznica u dolarima kamata je smanjena za 0,7%, tvrdi premijer. Jedina relevantna kamatna stopa za Crnu Goru je 5,88%. Zato što je to efektivna kamatna stopa koju će građani Crne Gore, svi mi zajedno ćemo da plaćamo 5,88%. Svaka druga kamatna stopa je apsolutno nebitna, jer je to poluproizvod. Znači, mi nismo ušli u emisiju obveznica u dolarima da bismo imali dug u dolarima. To nije finalni proizvod. Finalni proizvod je obveznica u eurima. Sada imamo potražnju skoro 5 milijardi. I to vam govori o velikom povjerenju koje investitori imaju prema državi Crnoj Gori. Druga vrlo bitna stvar da se kaže je da su najveći svjetski investitori svi listom investirali u obveznice koje investiraju, naravno, svi listom investirali u ovu emisiju crnogorskih obveznica. I treća stvar, od juče država Crna Gora je zvanično na indeksu JP Morgan Emerging Markets indeksu. Vlada je emitovala obveznice u dolarima jer je zaduženje jeftinije. Da smo išli direktno u eurima, kamatna stopa bi bila kao što je na sekundarnom tržištu oko 6,5%, je li tako? 6,4-6,5%. Tako je. Otprilike bi bila takva. Znači, mi smo sa ovakvim jednim kompleksnim produktom smanjili kamatnu stopu za 0,7%. Što je veliki iznos, znajući da je to na 7 godina i na 600 miliona. Oko 40 miliona eura razlike. MMF za ovu godinu je projektovao da ćemo se u prosjeku u eurima, znači finalna kamata, zaduživati o 7,5-8%. To je nešto što je MMF očekivao od nas. I oni su bili ubijeđeni da će se tako desiti. Mi smo im govorili bit će ispod 7% i tako dalje, niko nam nije vjerovao tada. Ne da je bilo ispod 7%, nego ispod 6%. Susjedna Hrvatska se zadužila po znatno nižoj kamati jer ima investicioni rejting. Hrvatska je prvo članica Evropske unije, drugo za Hrvatsku. Hrvatska ima investicioni kreditni rejting. Oni imaju 3B, ja mislim 3B plus ili 3B. Investicioni kreditni rejting omogućava najvećim svjetskim investitorima da investiraju stotine miliona eura u vašu obveznicu. Da vam dam primjer. Recimo, PIMCO je investirao 20 ili 30 miliona eura u crnogorske obveznice. Eaton Vance je investirao 40-50 miliona, tako nešto. 60. BlackRock je investirao, ne znam koliko. 30. Da imamo investicioni kreditni rejting, oni bi svi investirali po 300-400 miliona eura. Pojedini analitičari smatraju da je trebalo sačekati sa zaduženjem s obzirom na najavu američkih federalnih rezervi i Evropske centralne banke o smanjenju kamata. Investitori na međunarodnom tržištu predviđaju da će kamate biti manje za oko 1%. U zaduženje trebalo ići postepeno, a ne u cjelokupnom iznosu od 750 miliona, smatraju analitičari. Premijer, međutim, kaže da ukoliko dođe do smanjenja kamata, Crna Gora će ići u novi aranžman. Mi ćemo se truditi taj iznos svake godine da smanjujemo. I imat ćemo priliku kada padne Euribor i kada dodatno padne percepcija rizika kod investitora države Crne Gore. Kako bude ekonomija rasla, kako se bude stabilizovati, ako dobijemo IBAR, a ako se mnoge druge stvari dese, nama će kamatna stopa i dalje nastaviti da pada. Mi možda opet izađemo na berzu i smanjimo dodatno kamatnu stopu. I onda možemo smanjiti taj trošak sa možda nekih 150, nemam tačan podatak, ali otprilike 150 miliona eura, smanjit ćemo ga možda na 145, pa ćemo ga smanjiti na 140 i tako polako ga smanjivati. Ja mislim da za 2-3 godine naš trošak, evo da ga nazovemo kako ga vi nazivate, odnosno naknada na kamate godišnja će biti vjerovatno ispod 100 miliona eura. Sa ovom emisijom koja je u dolarima, razlik između 5,88 i 6,5 koliko je u euro obveznice, to je na taj način smanjen trošak kamate preko 40 miliona. Što znači da u ovom trenutku, ako vas konkretno za ovu emisiju, dakle to dođe dakle negdje na polovini tog duga, oko 35 do 40 milijuna. Analitičar Oleg Filipović smatra da je država pri emitovanju obveznica trebalo da ide na miks zaduženja na stranom i domaćem tržištu. Ja smatram da nije trebalo čitavu sumu od 750 milijuna dolara povući jednokratnim zaduživanjem.
Smatram da je trebalo ići na nekim mix zaduživanja sa ino tržišta i sa domaćeg tržišta. Mislim da bi negdje kamatna stopa u budućem vremenskom periodu bila nešto niža ili se očekuje pad kamatnih stopa u narednom vremenskom periodu, tako da mislim da je trebalo povući neophodna sredstva na finansijskom tržištu pod ovim uslovima, a da je trebalo razviti domaće tržište, jer smatram da smo našim građanima ponudili da direktno investiraju u naš dug putem kupovine državnih obveznica. Mislim da bi kamatna stopa bila znatno niža od ove kamatne stope po kojem smo se zadužili na ino tržištu. Visina kamatne stope je glavni razlog velikog interesovanja stranih investitora, kaže Filipović. Jednostavno, onaj koji investira u vaše obveznice gleda samo isključivo svoj interes. Prinos na emitovane obveznice je 7,25. Investitor gleda samo apsolutno to koliko mu je prinos. Sa druge strane, Crna Gora je manje više sigurna investicija iz prostog razloga što se nalazi blizu Evropske unije. Ja smatram da teško bi bilo koja druga zemlja Evropske unije obezbijedila i imala toliko visoku kamatnu stopu koja bi bila interesantna investitorima. Ja smatram da je samo isključivo interes, odnosno visina kamatne stope, to što je zainteresovalo investitora. Oni su vrlo dobro upoznati sa našom strukturom, oni su vrlo dobro upoznati sa našom ekonomijom, oni su vrlo dobro upoznati da smo mi zavisni na ekonomiji, da imamo samo jednu industriju razvoju, a to je turizam. Troškovi hedžinga koji štiti od valutnog rizika su 1,5 milijuna eura na 3,5 godine. Ne postoje troškovi van 1,5 milijuna eura. Tu vam spadaju i pravnici, i investicioni bankari, i fiskalni agenti, i bankari. Svi mogući troškovi vezani za transakciju su 1,5 milijuna eura. Nijedan euro iz emisije obveznica neće biti utrošen na tekuću potrošnju, kaže Spajić. Novac iz ove obveznice će biti iskorišten isključivo u svrhu vraćanja starih kredita i kapitalnih investicija. A vrlo vjerovatno, gledajući januar i februar, da će isključivo biti za vraćanje starih kredita. Čak možda neće trebati za kapitalne investicije, nego ćemo kapitalne investicije moći vjerovatno iz svojih prihoda da finansiramo. Zaduženje od preko 1 milijardu eura nije fantastična vijest, jer stare kredite vraćamo novim po znatno višim kamatama, kažu socijaldemokrate. A zašto se koriste zaduženje? Vrlo je lijepo kad se kaže za kapitalne projekte i vraćanje starih dugova i tu nema niko ništa da prigovori. Međutim, postavlja se pitanje o kojim kapitalnim projektima mi govorimo. Evo, volio bi da mi neko nabroji koji su to novi kapitalni projekti realizovani u prethodne 3 godine, a sa druge strane, mnogi kapitalni koji su trebali već da budu završeni nisu, ili su trebali da budu u završnoj fazi realizacije, a nažalost nisu. I druga veoma važna stvar je da se koristi za vraćanje starih dugova. Jedno je pitanje da li je dobro da vi stare dugove vraćate uzimajući, zaduživajući se po gorim uslovima nego što su ti bili stari krediti, odnosno pozajmice, ali je druga stvar veoma važnija. Zašto neko ne postavi pitanje zbog čega ne bi mogli iz tekućih prihoda da vraćamo jedan dio tih dugova, a ne da moramo stalno da se zadužujemo u punom iznosu onog dijela duga koji nam dospija. Znate li zašto? Zato što je toliko neproduktivno i neracionalno porasla tekuća budžetska potrošnja. Spajić tvrdi da nivo duga neće biti iznad mastriških kriterijuma. Crna Gora nikad ne treba da ima nula duga po BDP-u. Nijedna država na svijetu nema nula duga po BDP-u. Saudijska Arabija ima 20 ili 30% duga po BDP-u. Emirati koji su puni para isto imaju nekih 10 ili 20% duga po BDP-u. Znači, ja mislim da ne postoji država na svijetu sa nula duga po BDP-u. To ne treba da bude target nikada. Naš dug po BDP-u, target, treba da bude ispod 60%, što je mastriški kriterijum za ulazak u eurozonu. Također, naš fiskalni deficit treba da bude target ispod 3%. I to su dva targeta koje država Crna Gora treba da ima da bi naš dug bio održiv na dugi period. I to je najbitnija informacija. Nama je dug sada malo preko 60%.
Crna Gora sa emisijom državnih obveznica i zaduženjem iz decembra povećala je dugove za milijardu, kažu iz DPS-a. Bez obzira što je finalna kamatna stopa 5,8, ona je istorijski najveća kada je u pitanju zaduženja Crne Gore kroz euroobveznice. Podsjetit ću vas da je vlada 2019. godine se zadužila za 500 miliona eura po kamatnoj stopi od 2,5, što je skoro 3 puta manja kamatna stopa u odnosu na dolarski iznos ili 2,5 puta manja kamatna stopa nego što je u odnosu na sami eurski iznos. U tom slučaju također želim da naglasim da se recimo susjedna Hrvatska zadužila za 1,5 milijardu po kamatnoj stopi od 3,75 i na rok od 10 godina, što govori o tome da su javne financije Crne Gore u značajnoj mjeri sada već ulaze u zonu onoga što možemo da kažemo da Crna Gora praktično ide u dužničko ropstvo, a to je da više ne marite po kojoj se kamatnoj stopi zadužujete, već samo želite da dođete do novca. Iz PS-a tvrde da su se zadužili po povoljnim uslovima. Sjetite se, prošle godine, kada smo se zadužili 100 miliona eura kod Deutsche Banke, efektivna konačna kamatna stopa je bila 11%. Mi smo izdali obaveznicu, uzeli novac u dolarima, odradili hedging i konačna kamatna stopa bila je 5,88%, što je samo 1,8% više od Euribora koji je bio 4%. Dakle, mi smo samo 1,8% više od Euribora dobili kamatnu stopu, što je, vjerujte, nevjerovatan uspjeh za državu kao što je Crna Gora. Crna Gora mora godišnje da se zaduži od 500 miliona do milijardu eura zbog spoljnotrgovinskog deficita, kaže Predrag Drecun. Ako pogledamo strukturu ovog duga, odnosno namjenu tog duga, nemam neku veliku brigu, jer bit će iskorišćen za vraćanje starih dugova, što znači da jedan domaćin koji ne može iz svojih prihoda da servisira obaveze koje je neki raniji domaćin napravio, mora da se zaduži da bi te dugove vratio. Bilo bi loše da to ide u potrošnju. Naravno, ovo je za sad na nivou verbalnog. Pratit ćemo da li će stvarno tako i biti, ali ako bude tako, onda tu nema nekog velikog razloga za brigu. Dakle, u ovom slučaju kota 0,4%. Mi smo se zadužili 1,8 preko toga, što znači da nije tako skup novac u odnosu na ono što, jer je najkvalitetnije evropske banke trguju između sebe po stopi od 4%. Promjena strukture privrede kao i smanjenje javne potrošnje uslov su za stabilnost javnih financija, kaže analitičar Dokić. I više sam za to da se smanji broj zaposlenih u javnom sektoru. To moramo da radimo, to će neko mora da uradi. Nezvanični podaci govore da se trenutno u javnom sektoru zaposleno 82.000 ljudi. To ne može Crna Gora da izdrži. Dobro. I to mora svakome da bude jasno. Ko se uhvati u košta sa tim, izgubit će vlast, ali će napraviti dobro Crna Gora. Evropska centralna banka zadržala je 3 ključne kamate nepromijenjene. Glavna stopa za refinansiranje 4,5%, na pozajmice 4,75%, dok je na depozite na rekordnom nivou 4%. Inflacija definitivno usporava, međutim prerano je da se proglasi pobjeda jer je potrebno više podataka prije nego što iz Evropske centralne banke daju zeleno svjetlo za monetarno popuštanje i smanjenje kamata. Jasno je da je potrebno više dokaza. Znamo da će ti dokazi doći u narednih nekoliko mjeseci. U aprilu ćemo znati više, a u junu mnogo više. Februarska inflacija je od 2,6% bila je jača nego što se očekivalo. Inflacija će u prosjeku tokom ove godine biti 2,3%. Zatim će 2025. dostići ciljanih 2%, a 2026. 1,9%. Nijedna od država Evropske unije nema negativnu inflaciju u odnosu na januar prethodne godine, podaci su Eurostata. Mi smo u dezinflatornom procesu i napredujemo. Sa 2,9% u decembru inflacija je pala na 2,8% u januaru i 2,6% u februaru. Definitivno postoji pad inflacije i dobro napredujemo ka cilju od 2%. Lagarde je kazala da neće čekati da inflacija dostigne ciljanih 2% da bi donijeli odluku o smanjenju kamata. Kreatori politika su maj ili jun označili kao rok za smanjenje kamata jer će tada biti objavljen obračun zarada. Pritisci na cijene i dalje postoje zbog rasta zarada od 5%. Evropska centralna banka laserski će biti fokusirana na dvije oblasti koje utiču na inflaciju i koje bi mogle da iznenade, a to su rast plata i profitne marže. Europska centralna banka korigovala je projekcije rasta naniže na 0,6% uz nastavak prigušene ekonomske aktivnosti tokom ove godine. Nakon toga se očekuje oporavak ekonomije i rast od 1,5% 2025. i 1,6% 2026.
Smanjenje kamata bi moglo da pomogne u jačanju rasta, koji je veoma nizak širom Evrope, kazao je italijanski ministar finansija Giancarlo Giorgetti. Šef Grčke centralne banke Yannis Stournaras kazao je za Bloomberg da bi Evropska centralna banka trebala da snizi troškove zaduživanja dva puta prije ljetnje pauze u avgustu i još dva puta prije kraja godine, bez uticaja američkih federalnih rezervi. Očekivanje investitora su da kamatne stope tokom ove godine budu smanjene za oko 1% poen. Predsjednik američkih federalnih rezervi potvrdio je svoje uvjeravanje da će Fed tokom ove godine smanjiti ključne kamate, ali da ne žure jer žele prvo da vide više dokaza o smanjenju inflacije ka ciljanih 2%. On je podvukao da su završili sa podizanjem kamata koje su dovoljno visoke da obuzdaju ekonomiju i inflaciju. Na sastanku u decembru Fed je potvrdio 3 smanjenje kamata tokom ove godine. Smanjenje referentne stope značilo bi manje stope na hipotekarne kredite, autokredite i kreditne kartice. Vjerujem da je naša referentna kamatna stopa dostigla maksimum. Ako se ekonomija bude razvijala u skladu sa očekivanjem, vjerovatno ćemo u nekom trenutku tokom ove godine početi da povlačimo suzdržanost u politici. Govoreći pred poslanicima u predstavničkom domu, Powell je istakao da će američka ekonomija imati solidan rast tokom ove godine od 1,4%. On želi da vidi sporiju ekonomiju i sporiju inflaciju, piše CNN. U proteklih 6 mjeseci cijene su porasle 2,5%, što nije daleko od cilja Feda. Federalne rezerve su fokusirane na punu zaposlenost i stabilnost cijena za američki narod. Ekonomija je ostvarila značajan napredak tokom prošle godine. Iako je inflacija iznad cilja od 2%, ona je usporila bez značajnog povećanja nezaposlenost. Svjesni smo da inflacija donosi poteškoće, posebno onima koji ne mogu da pokriju osnovne troškove za hranu, stanovanje i prevoz. Male su šanse za recesiju koju je prije godinu uveliko predviđala većina ekonomista. Nema razloga za brigu da je američka ekonomija u nekoj vrsti kratkoročnog rizika od pada u recesiju. Govor predsjedavajućeg Feda, Jeroma Powella, pred Komitetom za finansijske usluge predstavničkog doma poklapa se sa naporima Bidenove administracije da zaustavi frustraciju javnosti zbog visoke inflacije. Reizbor američkog predsjednika Joe Bidena u velikoj mjeri zavisit će od percepcije birača o njegovom upravljanju inflacijom i cjelokupnom ekonomijom. Američki predsjednik nedavno je kritikovao korporacije koje krše prava potrošača u pogledu smanjenja veličine i težine proizvoda za porodična pakovanja žitarica, kafe, čaja, grickalica, bez povećanja cijena. Tu su i takozvane junk ili skrivene naknade za finansijske usluge koje građani plaćaju za kašljenje uplata, održavanje bankovnih računa. Potrošači su često svjesniji promjene cijena nego količina, pa i korporacije često na taj način obmanjuju. Predložen je zakon za borbu protiv smanjenja potrošačkih dobara za domaćinstvo, koji se suočava sa teškom borbom u Kongresu zbog protivljenja republikanaca. Radni ljudi koji su izgradili zemlju plaćaju više nego što to čine milioneri i milijarderi. Nije u redu da republikanci dva puta smanje socijalno osiguranje i daju više poreskih olakšica imućnim. Još jedno smanjenje poreza za 2 biliona dolara. Natjerajte bogate da plate svoj pravedni dio. Korporacije previše podižu cijene da bi podmirili svoje profite, naplaćujući više cijene za manje količine proizvoda. Imamo prevarne cijene hrane, proizvoda, korporacije koje proizvode čips smanjuju gramažu u porodičnim pakovanjima, prodaju po istoj cijeni i to se zove šrinkflacija. Bobby Casey je predložio zakon i tome treba stati na put. Vidjeli ste u reklamama, Snickers čokoladice imaju manju težinu 10% za istu cijenu. Administracija je najavila i rezove skrivenih naknada za kašnjenje po kreditnim karticama sa 32 na 8 dolara i time štedimo američkim porodicama 20 dolara ili ukupno milijardu. Zato su banke tako ljute. To je 20 milijardi dolara profita godišnje. Banke u Crnoj Gori tokom marta, a neke već od ove sedmice, ponudit će niže kamate na kredite građanima. Dogovor je guvernerke Centralne banke Irene Radović i uprave banaka koje posluju u Crnoj Gori. Iz Erste banke će ponuditi stambene kredite mladim bračnim parovima po stopi od 3,99%, zatim potrošačke kredite od 5,99%, kao i kredite penzionerima koji će biti za 1,5% niži od postojećih. Iz Crnogorske komercijalne banke će također ponuditi stambene kredite mladima do 30 godina po stopi od 4,49%. Iz NLB banke su također najavili niže kamate na stambene i gotovinske kredite.
Rok za predaju finansijskih iskaza i godišnje prijave poreza na dobit preduzeća bit će produžen do 5. aprila, saopšteno iz Poreske uprave. Crna Gora će uz podršku italijanske Guardie de Finanza, generalne komande finansijske policije Italije, raditi na stvaranju finansijske policije, prvenstveno kroz specijalizovane obuke. Prvi koraci saradnje dogovoreni su na sastanku premijera Milojka Spajića i predstavnika te italijanske institucije koju je predvodio general Vito Giordano. Crna Gora želi da prekine lošu praksu i uvede nultu toleranciju na finansijske malverzacije, kazao je crnogorski premijer. Stopa realnog rasta BDP-a u četvrtom kvartalu prošle godine bila je 4,3%, što čini Crnu Goru jednom od tri ekonomije sa najvećim rastom u Evropi, podaci su Mondstata. Ipak, u odnosu na ranije godine, zabilježen je pad BDP-a. Ministarstvo financija i Svjetska banka pregovaraju o zaključenju zajma od 80 miliona eura kojim bi se obezbijedio novac za finansiranje budžeta, odnosno stvaranje fiskalne rezerve. Za taj vid aranžmana interesovanje su pokazali agencije i fondovi, pa postoji mogućnost da se kroz ovaj aranžman obezbijedi ukupno 180 miliona eura pod povoljnim uslovima, piše Gradski portal. Povodom Svjetskog dana potrošača održan je Infodan pod sloganom Imamo potrošačka prava, koristimo ih. Iz Ministarstva ekonomije kažu da je u pripremi zakon o zaštiti potrošača koji je usaglašen sa evropskim standardima. Mi snažno radimo na unapređenju položaja potrošača u Crnoj Gori i kada su u pitanju pravni propisi, odnosno zakoni iz ove oblasti, možemo reći da su potrošači u Crnoj Gori zaštićeni na isti način kao potrošači u zemljama Evropske unije, zato što mi pratimo sve trendove i sve ono što je novo na nivou Evropske unije transponujemo u naše zakonodavstvo. Trenutno radimo na izradi novog zakona o zaštiti potrošača kojim ćemo prenijeti tri nove direktive u ovoj oblasti. Neke od najznačajnijih novina kada je u pitanju ovaj zakon, jesu te da ćemo urediti oblast saobraznosti digitalnih usluga i digitalnih sadržaja, što je u skladu sa savremenim trendovima kupovine roba i usluga. Također, jedna od značajnijih novina jeste što će nadležni inspekcijski organi, koji su zapravo ključni faktor u oblasti zaštite potrošača, imati mogućnost da sprovode takozvanu prikrivenu kupovinu, odnosno kupovinu pod tajnim identitetom, kako bi na adekvatan način zaštitili prava potrošača. Ukoliko postoji određena sumnja da neki trgovci krše prava na način što ne izdaju račune ili na drugi način krše prava potrošača, dakle, inspekcije će imati mogućnost da sprovode kupovinu po tajnim identitetom da bi to na adekvatan način dokazali i da bi na taj način zapravo izrekli kaznu za neodgovorno ponašanje trgovaca. Također, Ministarstvo ekonomskog razvoja privodi kraju rad na izradi zakona o potrošačkim kreditima. Sigurno će našim potrošačima biti zanimljivo to da smo kroz odredbe ovog zakona predvidjeli ukidanje naknade za troškove obrade kredita i troškove prijevremene otplate kredita kada su u pitanju stambeni krediti, odnosno kupovina nepokretnosti, što će sigurno uticati na poboljšanje životnog standarda naših građana. Iz Uprave za inspekcijske poslove ističu da je zaštita potrošača zakonska i ustavna kategorija. U 99% slučajeva da oni njihovi zahtjevi su opravdani. Imamo dosta nepravilnosti. Da smo samo iz korpusa zaštite potrošača izrekli 1.270.000 vrijednosti prekršajnih naloga. Potrošači se najviše žale zbog nesaobraznosti uređaja sa ugovorom o prodaji. Trgovac je obavezi u svakom maloprodajnom objektu da istakne obaveštenje o načinu i mjestu prigovora. On je dužan da u roku od 8 dana odgovori, odnosno odmah, a najkasnije u roku od 8 dana da odgovori po prigovoru, da se izjasni o svemu tome. Da to uvede u evidenciju prigovora i da da odgovor. Moja preporuka jeste svakako da potrošači posjete centralni informacioni sistem zaštite potrošača, odnosno sajt potrošač.me, pri čemu to može biti kršenje iz bilo koje oblasti potrošačkih prava.